Poštovani gledalci, dobroveče. Počinje Hronika Pirotskog okruga na Dlanu. U večerašnjoj emisiji govorit ćemo o poboljšanju energetske efikasnosti što se postiže sanacijom fasada zgrada. Počeli su radovi na uređenju fasade zgrade u Takovskoj ulici, a uskoro će početi radovi i u ulici Srpskih vladara. Grad Pirot sufinansira do 80% vrednosti radova i na taj način lokalna samouprava poslednje 3 godine pomaže poboljšanje energetske efikasnosti, a od prošle godine sufinansira se i izrada projektne dokumentacije koja je osnov za kasnije izvođenje samih radova. Detaljnije informacije čućete u delu emisije rezervisanom za goste. Za uređenje, odnosno pored opomene i kazni za nepropisno parkiranje, za regulisanje saobraćaja u gradu, uskoro će se ponovo koristiti specijalno komunalno vozilo, takozvani pauk. Čućete kada bi javno preduzeće Komunalac moglo da nabavi ovo vozilo. Mesni odbor Kola srpskih sestara je sa zakašnjenjem iz opravdanih razloga organizovao akciju podele paketa deci oboloj od hroničnih bolesti i to smo zabeležili. Govorit ćemo i o epidemiološkom stanju u okrugu, a vidjet ćete i izveštaje sa sportskih dešavanja, poslednje odigranih utakmica i pripremnih utakmica. Zato vam predlažem da ostanete uz naš program. Vesti dana na početku. Počelo uređenje fasada zgrada s ciljem poboljšanja energetske efikasnosti. Javno preduzeće Komunalac do kraja marta planira da ponovo nabavi pauka. Mesni odbor Kola srpskih sestara podelio pakete deci oboleloj od hroničnih bolesti. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Nekada smo imali jedni druge. Imali smo tradiciju i poverenje. Pouzdanost je bila važna. Tražili smo sigurnost i sticali snagu. Vremena se menjaju, ali prave vrednosti ostaju. I tradicija se nastavlja. 45 godina prijateljstva. Dunav osiguranje. Kupuj sigurno, poruči online www.tehnomedia.rs. Na početku govorimo o epidemiološkom stanju. Od posledica zaraze koronavirusom preminule su 4 osobe u opštoj bolnici Pirot, saopštene iz Zavoda za javno zdravlje. Na COVID-19 pozitivne su još 23 osobe u Pirotskom okrugu. To je registrovano juče i danas. 7 osoba iz Pirota, 5 iz Dimitrovgrada, 1 iz Babušnice i 10 iz Bele Palanke. Na lečenju u Pirotskoj bolnici su 24 pacijenta. Na PCR analizu u Nišku laboratoriju Vatreno oko danas je poslato 45 briseva, navodi se u saopštenju. U COVID ambulanti Doma zdravlja Pirot tokom vikenda obavljeno je 111 pregleda, od kojih je 38 prvih. Epidemiološka situacija u Dimitrovgradu procenjuje se kao nesigurna, ali stabilna, dok se u Pirotu, Beloj Palanci i Babušnici procenjuje kao nesigurna sa tendencijom pogoršanja. Prema podacima Zavoda, od početka masovne imunizacije u okrugu je vakcinisano 6756 osoba. Danas je ovoj ustanovi dostavljeno 3825 doza kineske vakcine za revakcinaciju građana koja počinje u sredu. Intenzitet prenošenja koronavirusa u posljednje 2, odnosno 3 nedelje je umeren, kažu stručnjaci, i apeluju da je i dalje potrebno da poštujemo sve mere prevencije. Posle 3. talasa epidemije koronavirusa u novembru i decembru prošle godine, kada je u Pirotskom okrugu evidentiran i veliki broj laboratorijski potvrđenih slučajeva obolevanja od koronavirusa i hospitalizovanih, ali i preminulih od COVID-a ili sa COVID-om, epidemiološka situacija početkom ove godine je stabilnija. Doktorka Radmila Zec, epidemiolog Zavoda za javno zdravlje, kaže da je važno i dalje se strogo pridržavati mera prevencije kako se situacija ne bi pogoršala. Po svim tim parametrima, znači od zadnje 2 nedelje oko 20-ak u proseku, vikendom je manji nešto broj pozitivni zato što se manje i testira, ali onaj broj hospitalizovanih jednog momenta je bilo 15 hospitalizovanih, sada već imamo 25. Još uvek se, znači, javljaju teške kliničke slike, još uvek može da se virus i tekako prenosi brzo ukoliko mu dozvolimo, a definitivno su tu sada i škole
kao rizik, ali i sva ostala događanja, grupisanja u populaciji. Na snazi su mere koje je preporučio Republički krizni štab, ali i na lokalu i dalje važe predlozi poput izostanka masovnih okupljanja. Mi smo dali predlog mera da se još malo odlože sportska takmičenja, školska takmičenja, probe folklora i sportskih, da kažem, klubova. Zatim, odlazak na zimovanje bi isto bio rizik po povratku s obzirom na mešanje populacije iz svih gradova Srbije ili drugih zemalja. Ono što je značajno da ovaj period koji nam predstoji i te kako sezonski može da pogoduje širenju virusa kada ga još uvek ima u ovom intenzitetu kao što je sada. U školama i predškolskim ustanovama u Pirotskom okrugu radi se po stručno-metodološkim uputstvima kako bi se sprečilo širenje virusa. Dr. Kazec kaže da su se ovi kolektivi već dobro izverzirali u praćenju situacije i primjeni mera. Uz sve mere koje se poštuju, koje škole primenjuju, počev od tog smanjene gustine smeštaja, kada se radi sa pola odeljenja, kada se radi na daljinu, odnosno online nastava, tako da to za sada držimo pod kontrolom. Što se tiče predškolskih ustanova, takođe tamo gde se pojavi u grupi vaspitač koji je pozitivan, cela grupa se izoluje na 14 dana, odnosno prestaje sa radom, mislim trenutno da imamo jednu grupu zatvorenu. Veliki kolektivi i javna preduzeća kompanije takođe imaju dovoljno iskustva u sprovođenju planova zaštite i dobro ih primenjuju, ističe dr. Kazec. Od posledica koronavirusa u Srbiji je preminulo još 13 osoba u poslednje 24 sata, objavilo je Ministarstvo zdravlja. Potvrđeno je da je zaraženo 1960 ljudi od testiranih 10.458. Na respiratorima je 128 pacijenata. Ukupno je hospitalizovano 3.818 osoba, navodi se na sajtu covid19.rs. Do sada je u Srbiji prvu dozu vakcine protiv koronavirusa primilo oko 522.000 građana. U našu zemlju danas je dopremljen novi kontingent od 8.190 doza vakcina Pfizer-BioNTech. Javno preduzeće Komunalac planira da do kraja marta ponovo nabavi specijalno komunalno vozilo Pauka. Prema rečima direktora Komunalca Bovana Tolića, u Pirotu je mnogo parking mesta, ali ne poštuju svi propisana mesta za parkiranje. Obaveza Komunalca je regulisanje saobraćaja, a to radnici ovog preduzeća obavljaju u saradnji sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Bovan Tolić kaže da će u narednom periodu biti pojačane kontrole. Mi intenzivno radimo da kupimo pauka, sad dalje će, za ovu godinu smo predvideli 4,5 miliona dinara i namera nam je da kupimo neki polovni pauk. To su vozila kojih nema baš na tržištu, trenutno smo u nekim pregovorima, gledali smo neko vozilo i ja se nadam da će se nešto naći i da ćemo to u prvoj dekadi, ili tako, ove godine negde, do kraja marta uspeti da imamo i da i tu pojačamo rad. Nije samo obaveza parking servisa da naplati to parkiranje, da mi kao uzmemo neke pare, već da se kroz naš rad obezbedi dovoljno parking mesta, da tu ima dovoljno brzine, dovoljno frekvencije neke u parkiranju, da svako može da parkira svoje vozilo. Za poboljšanje energetske efikasnosti zgrada iz gradskog budžeta prošle godine izdvojeno je oko 15 miliona dinara. Grad sufinansira radove, ali i izradu projektne dokumentacije koja je polazna tačka za kasnije izvođenje samih radova. U narednim minutima čućete koje su zgrade uređene, gde se radi, šta je planirano, za koje zgrade je izrađena projektna dokumentacija i koji su uopšte efekti ovakve energetske sanacije. Za našu televiziju o tome je govorio Bojan Ivković, gradski menadžer za energetsku efikasnost, i govorio je Milan Antić, zamenik predsjednika stambene zajednice u Takovskoj ulici broj 18. Sa njima je razgovarala Vanja Mijalko.
Boro, dobro jutro tebi, poštovani gledalci, dobro jutro i vama. Dakle, u narednim minutima govorimo o energetskoj efikasnosti. Lokalna samouprava grada Pirota već 4 godine upravo ulaže u ovu oblast. Tim povodom sa mnom ovog jutra je energetski menadžer grada Pirota, Bojan Ivković. Pričamo o svim ovim radovima i o konkursima. Dobro jutro i hvala vam što govorite za televiziju Pirota. Dobro jutro. Nalazimo se na Pirotskom keju, definitivno najlepši deo grada, bar za mnoge Piroćance i one koji dolaze u Pirot. U toku je sanacija jedne od zgrada u Takovskoj ulici. Da čujemo koliko se stambenih jedinica javilo na konkurs koji je objavljen prošle godine. Znači, nalazimo se ispred objekta gde se sprovode radovi na energetskoj sanaciji. Ovaj objekat je odabran u konkursu koji je sproveden u toku prošle godine. Na tom konkursu smo imali 2 komponente, znači sufinansiranje radova i sufinansiranje izrade projektne dokumentacije. Za tu komponentu izrade projektne dokumentacije imali smo prijavljenih 14 zainteresovanih lica, odabrane su 7 i ti radovi na izradi projektne dokumentacije su kod većine već završeni, tako da su realizovani u tom delu konkursa. Onaj drugi deo konkursa koji je podrazumevao sufinansiranje radova na energetskoj sanaciji smo imali u tom delu 9 prijava, od tih 9 prijava 3 prijave su na neki način prošli i opredeljena su sredstva. Ukupni iznos u tom delu sredstava koje su opredeljene je bio negde oko 13 miliona i 600, znači učešće gradske uprave koje iznosi 80%. Međutim, nakon početka realizacije ove komponente došli smo u situaciju da je jedna stambena zajednica u Ustaničkoj broj 2 odustala, tako da u ovom trenutku imamo samo realizaciju tih mera na energetskoj sanaciji samo na 2 objekta. Jedan od tih objekta je ovaj ispred koga se nalazimo, to je u Takovskoj 18, drugi objekat jeste u ulici Srpskih vladara broj 3. Vrednost radova kod ovog objekta je ukupna vrednost negde oko 6 miliona i 150 hiljada dinara, učešće gradske uprave negde oko 4 miliona 950 hiljada. Ja sam napomenula, ove godine će biti 4. put raspisan konkurs. Kako je interesovanje? Znamo da se evo prošle godine javilo 24 stambenih zajednica. Reklo bi se da to i jeste dobar broj, da su ljudi zainteresovani da rade na energetskoj efikasnosti. Činjenica jeste da je cela priča oko energetske efikasnosti, bar u našem gradu, zaživela, znači došla je do širokog sloja i broja naših sugrađanina, tako da je ovo 4. godina kada mi planiramo neke sistemske mere. U ovoj godini smo planirali takođe realizaciju određenih mera kroz lokalni budžetski fond za energetsku efikasnost. Novi moment koji imamo u ovom trenutku da i na nivou Republike se razmišlja preko Ministarstva energetike da se formira poseban budžetski fond iz koga bi se sufinansirali radovi na energetskoj sanaciji, ali i privatnih objekata. Znači u ovom trenutku zadnjih 5 godina, 6 od donošenja novog zakona o energetici, imamo budžetski fond za energetsku efikasnost Republike Srbije, ali koji se odnosio samo na javne objekte. Znači, naznake postoje i obećanja i ministarke da će u ove godine da zaživi taj budžetski fond i za privatne objekte. Koji će tu biti kriterijumi? Znamo da je i ovde i oko ovih, da kažemo, odabira stambenih zajednica bilo kriterijuma na osnovu kojih se zapravo i dodeljuju, da li će da se radi projektna dokumentacija tu ili će da se radi sama sanacija. Od čega sve zavisi? Znamo da je tu u pitanju i lokacija, koliko je uništen objekat, šta je sve ono od kriterijuma, pričali smo ranije da su 4 kriterijuma važna. Konkretno ovaj konkurs po kom bi opredeljamo ovo sredstvo je naslovljen na odredbe zakona o stanovanju i tu su kriterijumi samog konkursa definisani na osnovu potreba, zahteva koje definiše taj zakon. Ono što mi očekujemo da sad ovaj budžetski fond za energetsku efikasnost Republike bude više koncipiran na zahteve koji se pre svega odnose na energetsko stanje objekta i na procenat sufinansiranja zainteresovanih lica, što će reći onaj objekat koji je u
verovatno u lošijem stanju, verovatno će taj stav da zauzme ministarstvo, bit će više bodovan i procenat učešća zainteresovanih lica, znači srazmjerno sa povećanjem njihovog učešća, bit će dodeljivano više bodova. To je naše neko razmišljanje, ono krajnje rešenje donosi ministarstvo kroz konkretno zakonsko rešenje. I evo još jedno pitanje iz vaše oblasti. Radi grad Pirot i lokalna samouprava na energetskoj efikasnosti ranih godina? Evo, gradska toplana je prešla na komprimovani gas, trudimo se da nekako zaštitimo i životnu sredinu. Kakva je situacija u Srbiji što se tiče energetske efikasnosti? Gde je Pirot tu na mapi? Da li rade Piroćanci na samoj energetskoj efikasnosti? U principu situacija u celoj Srbiji imamo pomaka iz naše perspektive iz lokala. Kada gledamo situaciju znači, na Republici u drugim lokalnim samoupravama i mi imamo te informacije da se pokreće, one stanje kome znamo i koje se odnosi konkretno na nas je takvo da smo mi u ovom trenutku na neki način zadovoljni s tim što želimo da to stanje unapredimo. Tako da vi ste napomenuli u svim oblastima koje se odnose na energetsku efikasnost, a gde je nadležnost lokalne samouprave, znači taj javni sektor gde smo mi nadležni, onda privatni sektor gde možemo da pomognemo, javni komunalni sistemi poput gradske toplane ili javnog osvetljenja. U svim tim segmentima mi sprovodimo ili smo sprovodili aktivne mere, tako da već imamo par godina unazad i konkretne efekte, pre svega kod korisnika koje se ogledaju u povećanju toplotnog komfora i smanjenja troškova energije, a i kroz gradski budžet već imamo efekte koji nisu zanemarivi. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Molim. Kao što znate, nalazimo se na keju Takovska 18. Rekla bih da je taj broj zamenik ove stambene jedinice ovog jutra sa mnom, Milan Antić. Dobro jutro i hvala vam na vreme. Dobro jutro i vama i vašim gledacima. Evo da čujemo, lokalna samouprava finansira do 80% od ukupnog iznosa sanacije fasade, stanari su se ove stambene jedinice okupili zajednički, realizujete već ovaj projekat, da čujemo nešto više koji je izvođač radova i kako ste došli na tu ideju? Na tu ideju smo došli iz jednog razloga, shvatili smo, odnosno svi stanari su shvatili, da je u ovo vreme energetska efikasnost veoma važna za nas. Pre svega zato što ćemo imati dobre uslove za život, još bolje nego do sada, zatim što ćemo sigurno štediti energiju, onda da kažem još nešto što je vrlo bitno, povećat ćemo vrednost naših stanova, a između ostalog utiče se i na ekologiju. Izvođač radova je Nešković Planning, mislim, iz Velike Plane. On je na tenderu pobedio i kao što možete da vidite, radovi napreduju odlično, da kažem, za 4-5 dana već smo stigli do, kažem, četvrtog sprata, još malo, tako da očekujemo da do kraja maja svi radovi budu gotovi. Da li ima najava da će možda i ranije biti, evo, vreme ide trenutno na ruku samim radnicima, očekuju se nešto i hladniji dani u narednom periodu, ali da li ima najava da će se možda to završiti u nekom kraćem roku? Moguće je, ako vreme posluži, koliko sam dobio informaciju, ne radi se samo kad je veoma jak sneg ili kad je veliki minus, ali u svakom slučaju gledač je, izvođač je obećao da će sigurno do kraja maja biti završeno. Mi se nadamo da ćemo već tokom leta imati mogućnosti da proverimo ovaj situaciju. Inače, zgrada je stara 50 godina i smatram da sve zgrade koje su te starosti, pa i mlađe, neophodno je izolovati. Zahvaljujemo se gradu koji nam je pomogao sa velikom sumom novca, da kažem, u tom smislu 80% nije malo. I svi stanari naše zgrade su jednoglasno podržali tu odluku da se mi uključimo u taj proces i da sve to odradimo do kraja kako treba i nadamo se da ćemo i dalje sarađivati sa gradom, između ostalog i zbog drugih nekih stvari ako bude moguće. I evo samo još jedno objašnjenje za sve one stambene zajednice koje bi želeli u narednom periodu da konkurišu, to jest na konkursu da se jave ove godine.
na koji način se plaća samih tih 20%. Rekli smo grad 80, stambena zajednica 20, da li to ide na mesečnom nivou, da se tu ljudi ne plaše, da li mora odjednom iznos s obzirom da živimo u vremenu kad su možda negdje neredovna primanja? Da, mi smo krenuli sa ovim postupkom još jesenas, septembra, oktobra negdje, tako da od tada već se kreće sa nekom, da kažem, isplatom na rate, tako da ćemo mi do maja mjeseca ili juna najkasnije isplatiti sve ove naše obaveze, a isplata teče tako što izvođač radova kad završi jednu, da kažem, soluciju, jedan deo, onda on dobija sredstva od stambene zajednice i automatski se prebacuju sredstva iz grada Pirota. Hvala najlepše na ovom razgovoru. Hvala vama, hvala vama. Poštovani gledalci, čuli ste, radi se na sanaciji fasade zgrade u Takovskoj ulici, radi se još zgrada, uskoro će biti završena i konkursna dokumentacija za 9 stambenih zajednica koliko je i konkurisalo, tako da svakako ćemo vas izveštavati o svim ovim dešavanjima i u narednom periodu. Studio. Ministarstvo privrede objavilo je 3 javna poziva za dodelu bespovratnih sredstava privrednim subjektima, saopštila je Regionalna razvojna agencija Jug. Prvi poziv odnosi se na program podsticaja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za žene preduzetnice i mlade u ovoj godini. Drugi se odnosi na podršku za početnike u poslovanju u ovoj godini, a treći je program podsticaja preduzetništva kroz razvojne projekte u ovoj godini. Svi zainteresovani predstavnici privrednih subjekata kojima je potrebna stručna pomoć prilikom konkurisanja mogu da dođu u kancelariju Regionalne razvojne agencije Jug na Omladinskom stadionu. U toku je nekoliko konkursa grada Pirota namenjenih sufinansiranju i finansiranju projekata udruženja građana. Konkursi su u različitim oblastima, a među njima su i LPA i omladinska politika. Za 4 konkursa iz budžeta grada izdvojeno je oko 11 miliona dinara, kaže pomoćnica gradonačelnika Pirota Milica Golubović. U toku je konkurs za projekte verskih zajednica. Za te namene izdvojeno je 5 miliona dinara, rekao je član gradskog veća Bojan Ranđelović. U toku je konkurs za projekte u oblasti zdravstvene zaštite građana. Za to je izdvojeno 700.000 dinara. Svi konkursi objavljeni su na sajtu grada Pirota. Iako je krajem decembra zbog aktualne epidemiološke situacije izostala tradicionalna akcija mjesnog odbora Kola srpskih sestara, članice Kola našle su način da uz finansijsku podršku gradske uprave obraduju decu koje boluju od hroničnih bolesti. Mesni odbor Kola srpskih sestara u Pirotu, kako je i najavio, samo je odložio tradicionalnu akciju pomoći na materice. Zbog aktualne epidemiološke situacije i zabrane okupljanja većeg broja ljudi na jednom mestu, ali i činjenice da je većina članica Kola u Pirotu starija od 65 godina, Kola je pronašlo model da decu koja boluju od hroničnih bolesti i ove godine obraduju paketima pomoći. Podela je organizovana u prodajnom objektu Marmila u Tijabari. Evo sad smo nekako se organizovale i uspjeli smo da 42 dece sa hroničnim bolestima, gde spadaju dijabeta, autizam, maligne bolesti, pozovemo da im danas uručimo ove pakete. To je paket prehrambenih artikala i paket higijenskih sredstava. Svaki paket je vredan preko 3000 dinara. A to smo uspjele sada da organizujemo zato što je opština pomogla ovu akciju sa 250.000 dinara, pa ćemo verovatno na proleće za neku drugu decu moći da ponovo organizujemo ovako nešto. Žao mi je što su izostale tradicionalne akcije, ali kažem i ovo je način da pomognemo. Vlasnici i zaposleni u trgovinskom lancu Marmil pomogli su u ustupanju prostora i pakovanju paketa, što članicama Kola mnogo znači jer ova organizacija nema svoje prostorije. Vi znate da za materice nikad niko nama ništa nije tražio. To je bila naša ideja da sve mi majke iz Kola pomognemo i obradujemo decu koja imaju zdravstveni problem i da na neki način pomognemo porodici, zato što ipak
ova sredstva će cela porodica koristiti, sve je sveže, kvalitetno i nadam se da će deca biti zadovoljna. Od ostalih sredstava za još 40 dece biće obezbeđeni prehrambeno-higijenski paketi, ističe Pejićeva, i dodaje da je slična pomoć planirana i za majke sa 4 i više dece iz Pirota. Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša organizuju sutra još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će biti organizovana u prostorijama Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici broj 2. Dobrovoljni davaoci moći će da daju krv od 9 do 15 sati. Jedna informacija iz oblasti kulture, ansambl Narodnog pozorišta Pirot izvešće u sredu ponovo predstavu Nema dade, nema bate. Predstava počinje u 19 sati. Iz pozorišta obaveštavaju da karte kupljene za ovu predstavu koja je bila u programu revije predstava malih formi važe za ovo izvođenje. Karte po ceni od 300 dinara mogu da se kupe u pozorištu ili na blagajni sat vremena pre početka predstave. Stigli smo do sportskog bloka emisije. Košarkaši Pirota u petak su zabeležili 6. pobedu u Košarkaškoj ligi Srbije, pobedivši ekipu Dunava i Starih Banovaca rezultatom 96-83. Meč je odigran u hali Kej. Sledi izveštaj s ove utakmice. I pored pritiska zbog važnosti utakmice, košarkaši Pirota još jednom su pokazali da imaju kvalitet za elitni rang takmičenja. Pružili su svoj maksimum, ispunili zahteve trenera Soceka u svim elementima igre, nadvisili goste iz Starih Banovaca i ostvarili 6. pobedu u sezoni. Košarkaški klub Pirot, Dunav, 96-83. U prvih 15 minuta izjednačena borba. Rezultatska klackalica, a ekipe su se neizmenično smenjivale u vođstvu. A onda su košarkaši Pirota uložili maksimalnu energiju, pojačali igru u odbrani i serijom od 16-0 od zaostatka od 4 poena stigli do dvocifrene prednosti. Tri trojke pogodio je Filipović, sjajno su mu pomagali Đolnić, Džuis i Pantić. Na poluvremenu je rezultat bio 47-37 za Pirot, ali daleko od toga da je posao bio završen. Gosti se nisu predavali, predvođeni sjajnim centrom, Juzbašićem, koji je uz dobru igru pod oba koša pogađao i trojke. Uz asistenciju Majstorovića i Dragovića gosti stižu na minus od samo 2 poena. Ipak puleni Filipa Soceka pokazali su da imaju karakter. Odoleli su ovom naletu i sačuvali pobedu. Pantić je zbog 5 penala bio van terena, ali su pre svih Džuis i Filipović punili protivničku mrežicu. Na kraju su čak probali da ostvare pobedu od 15 razlike i tako nadoknade minus 14 iz Stare Pazove. Nisu u tome uspeli, ali to ne umanjuje značaj ove velike pobede. Košarkaški klub Pirot, Dunav 96-83. Na derbiju pred pirotskom publikom, Australijanac Džuis pokazao je da će biti veliko pojačanje. Sakupio je 17 poena uz indeks uspešnosti 19. Filipović je nanizao 6 trojki, ukupno 24 poena. Odigrali smo jednu dobru utakmicu od početka pa do kraja. Veoma bitna utakmica za nas, 6. pobeda. Idemo od utakmice do utakmice, svaka nam je kao finale. Danas smo disali kao jedna timska igra i na kraju jedini žal što nije bilo preko tih 14 razlike, ali o tom potom. Bitno je da smo pobedili, idemo od utakmice do utakmice. Čestitam svojim momcima na odličnoj utakmici. U najavi utakmice smo rekli da je Dunav jedna iskusna, ozbiljna ekipa, videli ste i to, isto imaju karakter, ne predaju se, ali i mi smo pokazali da i mi imamo karakter i rekao sam sad i momcima u slačionici, čestito sam im na tome. Imali smo nekih ranijih utakmica, svih se sećamo, nerado, gde smo dobro igrali, padali i nismo uspeli da se vraćamo. Evo sad smo pokazali neko novo lice i nadam se da će to da se zadrži do kraja lige. Stvarno, mislim sad, svaki put govorimo, ali nama je stvarno svaka pobjeda ko zlato i svaka lopta je ko zlato i to su momci pokazali večeras na terenu. Narednog vikenda u 21. kolu Košarkaške lige Srbije, Košarkaški klub Pirot gostuje u Lazarevcu ekipi Kolubare. Zaostala utakmica 11. kola druge ženske košarkaške lige gimnazijalac Tigar Vršac biće odigrana sutra u hali Kej. Utakmica je odložena na molbu ekipe Vršca. Susret počinje u 19 sati. U trećoj trening utakmici Radnički u Pirotu igrao nerešeno 2-2 sa ekipom Sinđelića iz Niša. Gosti su dva puta vodili i beli su stizali do izjednačenja. Pirotski klub je u ovom prelaznom roku angažavao 10 novih fudbalera.
U trening utakmici protiv Niškog Sinđelića je Radnički odigrao nerešeno 2-2. Gosti su ostavili sjajan utisak, dva puta vodili golovima Mrševića i Stefanovića, a Beli preko Dojkića i Đorđijevskog dolazili do izjednačenja. Posebno treba izdvojiti majstorski pogodak mladog reprezentativca Severne Makedonije. Sve ostalo treba što pre zaboraviti. Radnički mora mnogo bolje, to ističe i trener Puača. Još je pripremni period i mnoge stvari nisu na kako bi ja želeo da izgledamo. Međutim, trebamo malo da damo prostora i strpljenja. Imamo 8 novih igrača, 2 golmana, treba da se uigramo, izlazimo iz jakih treninga, tako da verujem da će sigurno to biti bolje za 2 nedelje kad bude počelo prvenstvo. U ovom prelaznom roku iz Radničkog je otišlo 13 igrača, a stiglo 10 novih fudbalera. Posle golmana Dokića i Mihajlovića, Kostića i Vlaovića, pirotskoj publici predstavili su se i Novajlije Ilić i Gajić. Dovođenjem tih igrača ćemo dobiti određenu konkurenciju za svako mesto u timu, mislim da nam je to potrebno. Imaćemo veći roster, jer mislim da će biti izuzetno teško ovaj drugi deo prvenstva, tako da će nam sigurno biti potreban i veći izbor igrača. Pred kraj prelaznog roka, u petak do ponoći, Radnički angažovao još nekoliko igrača. Milenković je došao, Miodrag, koji je ofanzivni vezni, on je nije još bio spreman za utakmicu, tako da je danas radio trening. Mirko Milikić dolazi na pozemicu iz Slovenačkog Cijelja, bivši igrač Omladinske škole Crvene zvezde, on je zbog dolaska iz strane zemlje, čekamo rezultate testa na COVID, tako da mislim da će od ponedjeljka biti u treningu. Ivanović Slobodan, isto centralni bek, i dolazi od ponedjeljka će biti u treningu i mislim da sam sve rekao. U sredu Timok i onda Jagodina. U subotu. Već u sredu Beli igraju u Pirotu još jednu trening utakmicu i to protiv ekipe Timoka iz Zaječara. Susret počinje u 13 sati. U istom terminu u subotu Radnički gostuju u Jagodini, gde će sa istoimenom ekipom imati generalnu probu za nastavak prvenstva Prve lige Srbije. Eto, videli ste kako se priprema Radnički, a pirotski zonaši Jedinstvo i Senjak juče su imali trening utakmice u sklopu priprema za nastavak prvenstva Zone Istok. U sklopu priprema za nastavak prvenstva Zone Istok, Pirotsko jedinstvo je posle prošlonedeljne pobjede protiv Spartaka 3-1 juče odigralo još jednu trening utakmicu i to sa ekipom Lužnice. Bila je to dobra prilika za trenere Mitića i Mitrovića da isprobaju sve raspoložive igrače. Gosti iz Babušnice poveli su uz dosta sreće autogolom Cvetkovića. Ipak su popularni Novomalci u nastavku utakmice pokazali više i golovima Kovača i Luke Filipovića stigli do pobjede 2-1. Narednu trening utakmicu Jedinstvo igra 13. februara u Beloj Palanci sa ekipom Rajko Mitić. Senjak je odmerio snage sa ekipom Mladosti iz Medoševca koja se takmiči u Srpskoj ligi Istok. Pirotski zonaš nije bio kompletan. Izostali su Manić, Vasić, Popović, Panić i još neki igrači. I pored toga, izabranici Dragiše Zlatanova pružili su solidan otpor gostujućem timu koji je pokazao više i pobedio sa 4-0. I Senjak imao svoje šanse. Najbolju nije iskoristio Osmanović u finišu prvog poluvremena kada mu je golman Mladosti odbranio 11-terac. Narednu trening utakmicu Senjak igra 13. februara u Dimitrovgradu sa ekipom Balkanskog. 4 zlatne i 1 bronzanu medalju osvojili su članovi skijaškog i snowboard kluba Stara planina na Kopaoniku, gde je održano nacionalno prvenstvo u snowboardu Via Stars, skupu, slalomu i veleslalomu. Dina Panić i Ilija Pešić osvojili su po 2 zlatne medalje, a Mila Zdravković bronzanu. Iz kluba obaveštavaju da se nastavlja trening na Staroj planini sa Todorom Jovićem, jednim od najboljih bordera u Srbiji, a očekuje se i državno prvenstvo u martu. Ovo je poslednja informacija u današnjem izdanju Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. Hvala vam na pažnji. Ostanite dalje uz program regionalne televizije Pirot, naša naredna informativna emisija Dnevnik 2 od 20:30. Prijatno večer, vidimo se sutra.